Već 9 godina Derventa je domaćin tradicionalne manifestacije Veče duhovne muzike. Manifestacija ima za cilj da okupi horove, sastave i soliste iz različitih vjerskih zajednica. Iz Imica, koji je glavni organizator, kažu da upravo muzikom spajaju ljude. Pa ja mislim da je ovo jedinstvena manifestacija u Bosni i Hercegovini. Mi počinjemo sa pjesmom I will follow him, ja želim da ga slijedim, a završavamo sa božićnom Tihu noć, koju pjevaju svi učesnici programa. I manifestacija je zanimljiva zbog toga što horovi i vokalni solisti iz raznih sredina pjevaju pjesme svih religijskih zajednica. Znači, nismo ograničeni na to da svaka religijska zajednica pjeva svoje pjesme, nego upravo radimo na tome da se kroz pjesmu ljudi povežu. Publici su se pored domaćina predstavili brojni gosti kako iz Banja Luke, Maglaja, tako i iz Viteza. Oni već dugi niz godina dolaze na ovu manifestaciju koja za njih predstavlja prije svega druženje. Zaista jedno fino druženje, uvijek vidim draga lica, neka nova, neka stara, ali zaista mi je posebno drago jer muzika ne poznaje granice i tako treba da budi. Ovo je naš 9. nastup ovdje u Derventi jer smo od prvog dana na večeri duhovne muzike. Nas inače za Derventu vežu neke emocije i bude nam ovdje izuzetno lijepo, družimo se i mislim da je muzika ta koja veže sve ljude, da je to najljepši i najbolji most prijateljstva i ljubavi. Redovno se odazivamo sa velikom željom, iščekujemo taj koncert zato što je to jedina prilika kad hor pjeva duhovne pjesme. Na koncertu su prisustvovali brojni Dervenčani, među njima i načelnik opštine Milorad Simić, koji je glavni pokrovitelj ove tradicionalne manifestacije.